Pored svih ostalih akcija i aktivnosti koje se tiču humanitarne pomoći i dobrovoljnog davalaštva krvi, Crveni krst je veoma posvećen edukativnim aktivnostima koje u fokusu imaju decu i omladinu. Jedna od redovnih godišnjih aktivnosti je i obeležavanje Evropskog dana borbe protiv trgovine ljudima. 18. oktobar je proglašen Evropskim danom borbe protiv trgovine ljudima 2007. godine i od tada Crveni krst Paraćin svake godine izlazi u centar grada i ovde formiramo naš štand gde pružamo građanima Paraćina i okoline da se upoznaju sa ovim sve češćim problemom u društvu. Ovde možete videti pre svega propagandni materijal, odnosno se informisati o tome koje su najosjetljivije grupe ovog strašnog problema, a to su pre svega deca, mladi, ali takođe apelujemo i na profesionalce koji unutar svojih institucija mogu doći u kontakt sa žrtvama ili potencijalnim žrtvama trgovine ljudima. Sa nama su tu i volonteri Crvenog krsta koji sem 18. oktobra kada se ovaj dan obeležava, u toku godine takođe imaju brojne akcije i deci iz svih škola daju vrlo važne informacije i precizne informacije o tome na koji način da prepoznaju potencijalne žrtve ili same počinioce i na koji način da reaguju kada se sretnu sa takvim osobama i situacijama. Edukativne aktivnosti vezane za borbu protiv trafikinga Crveni krst sprovodi u saradnji sa srednjim školama, koje takođe imaju timove koji se u saradnji sa Crvenim krstom i ostalim nadležnim službama i institucijama bave i ostalim pitanjima i problemima koji najviše pogađaju mlade.